Osim Ive Sanadera, koji je proglašen krivim i osuđen na 8 godina zatvora na ponovljenom suđenju za izvlačenje oko 70 miliona kuna iz hrvatskih institucija i preduzeća putem marketinške agencije Fimi Media, Županijski sud u Zagrebu krivima je proglasio i njegove saradnike Mladena Barišića i Branku Pavošević. U presudi se navodi da je Sanader organizovao grupu ljudi za kriminalnu djelatnost, nezakonito pribavljanje novca i prikrivanje istog. Niko od optuženih nije došao na izricanje presude u Županijski sud u Zagrebu, već su se pojavili samo njihovi advokati. Zapravo s ovom presudom se ništa bitno nije promijenilo. Nezadovoljni smo i dalje. Po nama, da bi presuda bila pravična, kako je ona rekla, i u javnom interesu, i da bi pojačala povjerenje građana u pravosuđe, ona mora biti zakonita i pravedna. Ova to nije. Stranku na čijem je čelu bio Sanader, HDZ, sud je proglasio odgovornom na osnovu toga što su krivično djelo počinili tadašnji predsjednik stranke Sanader i blagajnica Pavošević. Advokat HDZ-a Vladimir Terešak najavio je žalbu na presudu. Hrvatska demokratska zajednica je kažnjena novčanom kaznom u iznosu od 3,5 miliona kuna i oduzima se imovinska korist od 14,6 miliona kuna. Ako pratimo od prvo postavljene optužbe, na 31 milion, sad smo došli na 14,6 miliona. Držim da ćemo uspjeti sa navedenom žalbom. Napomenuo bi ovdje kako vrh stranke i članstvo dakako nema veze nikakve sa kriminalnim radnjama za koje su proglašene krive fizičke osobe u ovom suđenju. Zamjenik direktora u Kancelariji za suzbijanje korupcije i organizovanog kriminala USKOK-u Marija Vučko izjavila je da su u tužilaštvu zadovoljni sa presudom, ali će se, kaže, žaliti na visinu kazni. U načelu smo zadovoljni presudom, ali ne u potpunosti, naravno, u ovom dijelu kojem je došlo do odbijanja i oslobađanja. Naravno, nismo zadovoljni činjenicom da su donacije kao takve ispuštene iz činjeničnog opisa. Mi smatramo da se radi o protupravnoj imovinskoj koristi, jer te donacije nisu bile prikupljene na legalan način. Nevenka Jurak, vlasnica agencije Fimi Media, tokom ponovljenog suđenja je preminula, pa je postupak za nju obustavljen. Sanader, koji od 2019. izdržava zatvorsku kaznu zbog slučaja Planinska, u međuvremenu je nepravosnažno osuđen zbog primanja mita od mađarskog MOL-a prilikom preuzimanja INE, a 2018. za profitersku proviziju od austrijske Hypo banke. Nepravosnažno je oslobođen optužbi za prodaju jeftinije HEP-ove struje.